Iako se grejna sezona zvanično završava 15. korisnici daljinskog sistema grejanja, tople radijatore imali su do 26. aprila zbog niskih spoljnih temperatura. Prema rečima direktora toplane Bratislava Ćirića, nije bilo prekida u isporuci toplotne energije. Većih problema nismo imali, problema ni sa energentom, ni sa havarijima, ni sa bilo kojim, da kažem, neželjenim razlozima za obustavu grejanja, tako da svi možemo biti zadovoljni ovom grejnom sezonom. Kvalitet grejanja je bio stvarno dobar. Jesu u nekom periodu računi bili malo više i kad pogledamo celokupnu grejnu sezonu, ona je stvarno bila uporna. Mi bukvalno od tamo 12. 13. oktobra nismo imali više od par dana onog režima ujutru i uveče, bukvalno smo krenuli u celodnevni režim grejanja i tako smo i završili tog nekog 25. 6. aprila. Nedavno je usvojen i plan remonta koji će početi u podstanicama. Promenit će se određeni delovi, određeni potrošni materijal, onda imamo malo veći remont u energani Senjaka. Pored svega toga čekaju nas investicije koje su predviđene planom koji je usvojila gradska skupština i mi ćemo početi sa realizacijom. Prva od tih investicija je rekonstrukcija toplovoda, odnosno zamena cevi na potezu iza Pirotskog upravnog okruga do dvorišta škole Vuka Karadžića. To ćemo raditi u saradnji sa gradskom upravom, zbog toga što se tamo najavljuje uređenje parking prostora. Kroz KFV program uveden je SCADA sistem za 34 podstanice. Ovaj sistem još nije u funkciji, ali se intenzivno radi na njegovom pokretanju. Zbog poremećaja nekih parametara godinama unazad taj SCADA sistem ne radi. Sada pravimo plan, pošto nemamo dovoljno ljudi, naročito dovoljno stručnih ljudi iz te oblasti, obratit ćemo se nekom možda spoljnom konsultantu da nam napravi ovaj projekat, kako to uraditi, kako najpre staviti te 34 podstanice u funkciju kao što su možda u jednom trenutku i bile i nastaviti taj rad da u nekom trenutku sve podstanice na nivou grada budu uvezane u SCADA sistem. Učenicima tehničke škole ponudit ćemo da se upoznaju sa SCADA sistemom jer je važno da budući inženjeri vide kako sve funkcioniše u praksi, kaže direktor javnog preduzeća Gradska toplana Pirot Bratislav Ćirić.